Vidite, krivično pravo kao takvo i kazne dugotrajne i kazne zatvora ukupno propisuje kao način da jedno društvo osudi neko negativno propisano ponašanje. Svakako da jeste određena sankcija da onaj koji je bio na čelu jednog zločinačkog udruženog pothvata koji je imao za cilj da etnički očisti, da provede genocid nad jednim dijelom teritorije Bosne i Hercegovine, da istrebi jedan ili dva naroda, naravno da je satisfakcija ukoliko on dobio doživotnu kaznu zatvora. Međutim, smatram da zaista za takvu zlodjela koja se dešavala, za takvu žrtvu koju su podnijela žrtva genocida i osobe koje su preživjele taj genocid, nema na ovom svijetu baš adekvatne kazne. Međutim, zaista ohrabrujuće je to da je nakon prvostepene presude koja je bila 40-godišnja, koja je de facto bila doživotna kazna zatvora, ipak radi historije, radi historijskih činjenica, pošto se historija zvanična, pozitivna, globalna pisat na osnovu međunarodnih presuda, ne na osnovu konačne i ultimativne istine, sigurno da je ovaj kazna doživotnog zatvora dobra stvar da se desila i ona je sigurno čak, koliko sam mogu uprati, nisu očekivali ljudi nakon prvostepene će biti ta presuda. S druge strane, činjenica da je Srbija apsolutno izostavljena iz te presude govori da je ipak opet politika umiješala svoje ruke. Međutim, moramo biti svjesni činjenica da smo jedna mala država, jedan mali narod, tako da i ova presuda koju smo dobili, jer međunarodna politika i međunarodno pravo, nažalost, vrlo često je na snazi onog jačeg. Mislim da je bilo toliko zločina u ovoj državi, da nije bilo u tolikoj mjeri da sigurno ne bismo dobili ni takve presude za žrtve. Tako da u konačnici ipak smatram da ovo može biti jedan dobar osnov za pisanje historije, za dalje pravni korak koji bi trebalo poduzeti po osnovu te presude. Sigurno da dok se presuda negira u jednom kvalitetnom dijelu Bosni i Hercegovini, jednom kvalitetnom dijelu bosansko-hercegovačke institucije, osoba koja obnašaju te funkcije, čak i ovdje predsjedavajući predsjedništva, negira tu presudu, sigurno ne može donijeti konačnu satisfakciju. Prihvatanje te presude od strane onih koji su i u čije ime se činili ti zločini, mislim da bi onda tek mogla dobiti pravu tu ulogu koje presude sve krivičnog prava zaista trebaju da imaju.